Kozarska Dubica je ove godine bila mjesto centralnog obilježavanja Dana odbrane zapadnih granica Republike Srpske koje organizuje Odbor vlade Republike Srpske za obilježavanje značajnih historijskih događaja. U porti spomen hrama Svete Petke danas su služene liturgije i pomen za srpske borce i civile stradale u odbrani zapadnih granica Republike Srpske i Bosne i Hercegovine od hrvatske agresije, a kod spomen krsta položeni su vijenci. U časti pomena sve borce i civile koji su na svirep i podmukao način stradali na samom kraju rata, u ime institucija Republike Srpske, vijenac je položio ministar rada i boračko-invalidske zaštite Duško Milunović, a u ime Srbije ministar za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić. Vijence i cvijeće su položili delegacija Narodne skupštine Republike Srpske, predstavnik Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka, delegacija nekadašnjih oficira Vojske Republike Srpske koji su učestvovali u odbrani zapadnih granica Boračke organizacije Srpske. Kod spomen krsta vijence i cvijeće su položili načelnici opština Kostajnica i Kozarska Dubica, Nikola Janjetović i Radenko Reljić. Brojne delegacije republičkih, gradskih i opštinskih udruženja i nevladinih organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Predstavnici opštinskog odbora SNSD-a, policijske uprave Prijedor, opštinskog odbora PDP-a, kao i druge delegacije pojedinci. U obilježavanju Dana odbrane zapadnih granica Republike Srpske danas su učestvovali brojni Dubičani gosti iz susjednih opština, a prisustvovao je i ambasador Bosne i Hercegovine u Sjevernoj Makedoniji Dragan Jačimović. U Kozarskoj Dubici su tokom 18. i 19. septembra 1995. godine stradala 44 civila i vojnika, a bilo je i desetine ranjenih građana. Branili smo svoje kuće i porodice. Nije bilo razmišljanja da se negdje ide, nego da se brani do posljednjeg čovjeka. I ta odlučnost je presudila, kaže prisjećajući se tih dana Branko Pralica, komandir interventnog voda policijske stanice Kozarska Dubica. Niko se nije nadao, potpisan je faktički bio taj mirovni ugovor, sve bilo dogovoreno, međutim neke crne slutnje su se nazirale, nešto je bilo iza kulisa, tako da su iz burnog područja Zagreb dobili naredbu da se izvrši napad na Bosnu i Hercegovinu, odnosno Republiku Srpsku, na zapadne granice. Mi nismo očekivali taj napad, međutim, bio je iznenadan, krenuo je negdje oko 10 sati, pola 11, granatiranjem grada, palo je preko 3000 granata u roku nekih sat i po dva vremena. Dobili smo informaciju da su hrvatske regularne snage probile liniju u reonu tekstilne industrije Knežopoljka. Mi smo interventni vod odmah aktivirali, poslali smo da se zatvori taj dio, formirali smo odbranu u obliku potkovce, spojili smo se sa vodom minobacača koji je bio u reonu starog školskog centra, tako da smo zaustavili taj prvi napad regularne hrvatske vojske koje su predstavljali predstavnici prve i druge gardijske brigade. Tu su doživjeli debakl. Tu smo liniju još učvrstili dolaskom oficirske škole iz Banja Luke, a oko 17 časova i djelstvo je naša avijacija po neprijateljskim snagama u Republici Hrvatskoj, znači na kolonu koja se trebala upumpati u mostobran koji su oni trebali da ostvare ovdje. S obzirom da ste vi svi većina mještani, koliko je bila otežavajuća okolnost što branite svoje domove, svoje porodice? Pa da vam kažem, nije bilo lako jer u našim kućama, u našim domovima su bile naše porodice, naša djeca, prijatelji, kolege. Evo, recimo kod mene konkretno u kući je bilo preko 20 ljudi pošto imam podrumske prostorije gdje se sakrili od granatiranja. Da smo pali, to bi bilo sve haos. Znači mi smo se ovdje gore zarekli sve do posljednjeg, dok možemo pucati, dok smo živi nećemo proći. Tadašnji komandant odbrane Kozarske Dubice Pantelija Čurguz izjavio je da je bitka za odbranu zapadnih granica Srpske bila jedna od najsudbonosnih bitaka koje je izvojevala Vojska Republike Srpske. Ponosan sam na sve koji su tada bili spremni da brane svoja ognjišta. I s pijetetom se sjećamo onih koji su položili život na braniku otadžbine, rekao je Čurguz. Ne može čovjek da ne kaže da je ponosan na sve to što se tih dana
izdešavalo s naše strane, dakle u smislu i organizacije odbrane i izvođenja, načina izvođenja odbrane i volje da ovo branimo i odbranimo. Ponosan na sve one koji su iskreno sebe htjeli taj dan dati da ostanemo ovdje, ali i s pijetetom posmatramo i odnosimo se prema onima koji su svoje živote taj dan položili upravo ovdje na granici, da kažem, zapadne granice Republike Srpske ili da kažem još malo šire posmatrajući na granici pravoslavlja i katoličanstva, praktično je to nažalost tako vrijeme učinilo u tim nesretnim događajima. I evo, u istinu moram da kažem da pripala mi je ta dužnost, ali mi bi to bila sreća ili nesreća, o tom potom, to će vrijeme suditi, ali nastavio sam da to uradim onako kako najbolje znam i umijem. Mislim da smo, obzirom na ono što je udaralo na nas tih dana i ono što smo mi raspolagali, nadvisili sebe, nadvisili realne ljudske sposobnosti. A zašto? Samo zato što smo to htjeli da branimo i odbranimo i u tome smo uspjeli. Hvala svima koji su tih dana, a prvenstveno generalu Zecu koji je iz prethodnog našeg dogovora ispoštovao obećanje da će poslati avijaciju. Značilo nam je jako to mnogo i u psihološkom, ali i u efektnom smislu. Prelomili smo situaciju, zaustavili smo da kažem savremenije u tom trenutku snage koje je Hrvatska država imala i raspolagala. Slomili smo im, da kažem, taj njihovo eho ili ego koje su oni formirali sami sebi kroz Oluju i mislim da će do vijeka da žale za taj poraz. Hvala našim učesnicima u bitci, hvala pripadnicima 11. Dubičke brigade koji su izvršavali zadatak težišno krepšiću, koji nisu napustili položaje jer su imali vjeru u nas. I pokazalo se da su pravo. General Vojske Republike Srpske i učesnik odbrane zapadnih granica Srpske Momir Zec je rekao da na ovim prostorima 18. i 19. septembra 1995. poražena elitna hrvatska vojska. Mi smo imali u našem odbrano-otičkom ratu puno bojeva, borbi i operacija. I tu smo imali popravni. Ovdje nije bilo popravnog. Ovdje da smo izgubili bi rat. I pitanje da li bi bilo Republike Srpske, Daytona i svega toga. I mi smo u toga 18. 19. 20. porazili onaj elitnu hrvatsku vojsku. I oni su sami rekli da su u tom dijelu onaj rata, kako oni kažu, domovinskoga, jedini poraz im je bio ovdje i da je to sramna mrlja. Kažu da je ljudstvo koje je učestvalo to, da im je bio to najteži dio ratnog puta u domovinskom ratu i pošto ljudstvo, znači njihovi borci, kaže, pošto im je bio najteži put i što su oni imali mali udjel u tom porazu, kaže, nije im je to za utjehu i kaže da ne trebaju to da bate u zaborav. A nama je to da se odužimo na određeni način sjećanjem na one koji su poginuli u odbrani Republike Srpske, naroda i ovih prostora, da nam se ne ponovi 41. i druga i u drugom svjetskom ratu. Ministar za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije Darija Kisić je danas u Kozarskoj Dubici kazala da su borci i narod tih presudnih dana za Republiku Srpsku učinili sve za svoju zemlju i da je dužnost svih nas da ih pamtimo i u njihovoj hrabrosti pričamo generacijama koje dolaze. Dragi prijatelji, prošlo je 27 godina, ali je sećanje i dalje podjednako bolno i tužno. Okupili smo se danas ovde sa jasnom porukom da se ne zaboravi i da se ne ponovi nikada i nikome. Ovo je dan kada se sa tugom sećamo slika stradanja srpskog naroda i srpske vojske na području zapadnokrajiških opština Kozarske Dubice, Novog Grada i Kostajnice, kao i njihovog herojskog otpora i slavne pobede. Sećamo se naroda i vojske koji su branili svoju teritoriju, svoje porodice, svoj prag, svoje ognjište. I baš zato što su branili svoje. U tim borbama
ništa nije bilo nemoguće i nisu postojale nikakve prepreke, pa ni znatno brojniji i na prvi pogled jači neprijatelj. Uspeli su tada ne samo da odbrane svoju teritoriju, već da zaštite živote svoje dece i da im obezbede budućnost u kojoj danas žive, u slobodi i miru, na svojoj zemlji. Hrabrošću i požrtvovanošću učinili su sve za svoju zemlju. A naša dužnost i obećanje jeste i biće da ih pamtimo i o njihovoj hrabrosti pričamo generacijama koje dolaze. Zahvaljujući njima, Republika Srpska danas ima svoj put, put prosperiteta i put bolje budućnosti. Na tom putu idemo zajedno, nastavljamo zajedno da radimo i gradimo, jačamo ekonomske i privredne veze, a sve u cilju bolje budućnosti našeg naroda i naše dece. Zato jasno poručujemo da su nam mir i sloboda danas glavni prioriteti, jer samo u miru i slobodi možemo ostvariti sve svoje ciljeve i sve svoje snove. Živela Republika Srpska, živela Srbija! Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Duško Milunović zahvalio je danas svim učesnicima odbrane zapadnog dijela Republike Srpske u septembru 1995. godine, koji su bili hrabri da odole daleko jačem neprijatelju i odbrane svoju teritoriju, slobodu i čast. Dubica je opština koja je u Drugom svjetskom ratu izgubila 53% svog stanovništva. Odmah iza Leningrada u Evropi, procentualno najstradalnija opština u Evropi. Ovo moramo da ponavljamo i ovo ne smijemo da zaboravimo i nismo zaboravili, jer su nama preživjeli, govorili o tome i govorili su ko je došao ovdje i kakav strašan masakr je učinio nad našim narodom. Iz tog razloga smo i uzeli puške 1991. godine. I 1991. godine su granatirali Dubicu, ali 1995. potomci onih iz 41. i 45. su krenuli da završe zavjet svojih predaka, jednu trećinu Srba protirati, jednu pokrstiti, jednu prognati. Međutim, sve se to svelo na poklati i pobiti u Drugom svjetskom ratu. Oni su opremali se u Njemačkoj, poslije toga na Stradunu kod Zagreba uvježbavali su kako da pređu ovamo i kako da završe svoju zločinačku misiju. Dobili su najbolju opremu, najbolje naoružanje, najbolju obuku su dobili. Dobili su od NATO pakta i tehniku kojom su trebali ovdje da pređu. Međutim, ono što nisu mogli da im daju, nisu mogli da im daju srce. Srce je dovoljno veliko da pobjedi naše jedinice i naš narod na ovim prostorima. Ovaj put nisu kao 41. godine naišli na goloruk narod koji su raznim prevarama odvodili na stratišta. I ovaj put su ih dočekali borci, naoružani, spremni i opredijeljeni da brane svoju slobodu, svoja ognjišta, svoju porodicu, svoju čast. I to su učinili. Desetkovali smo jedinice njihove koje su bile najbolje i najspremnije. Moram da istaknem, ovdje često govorimo o vojsci Republike Srpske, moram da istaknem ulogu veliku policije Republike Srpske, naročito ovdje u Dubici, gdje je interventni vod odmah po saznanju da su probili našu liniju intervenisao i zajedno sa pripadnicima vojske zatvorili su taj mostobran i porazili neprijatelja. Moram da napomenem i veliku ulogu avijacije, koja je, bez obzira što je bila zabrana leta, hrabri piloti i hrabra komanda je odlučila da podigne dva aviona koji su gotovo u potpunosti desetkovali jednu ustašku jedinicu koja se bila pripremila da eksploatiše ovdje rezultate na Mostobranu. Zahvaljujem se svima koji su u ovom učestvovali, koji su bili hrabri, snažni, da odole daleko, daleko jačem neprijatelju
i siguran sam da oni na onoj strani preko Save i Une koji su preživjeli duboko, duboko žale što su nogom kročili na našu zemlju. Neka im to bude opomena, a nama ovdje imamo za uspomenu za sve naše borce spomen crkvu Svete Petke, imamo ovdje spomen krst kod koga ćemo se moliti svake godine i sjećati se njih. Uskoro će biti izrađen spomen dom i osveštan u čast herojima 11. Dubičke brigade i policije Kozarska Dubica, tako da ćemo imati gdje da se okupimo i sjetimo naših najboljih sinova, a ovo ujedno će biti i podsjetnik onim što su pokušali ono da dovrše iz Drugog svjetskog rata, da se više tako s nama ne mogu igrati. Neka živi Republika Srpska i neka živi Srbija. U hrvatskoj agresiji 18. i 19. septembra 1995. godine na području zapadnog dijela Republike Srpske, odnosno opština Kozarska Dubica, Novi Grad i Kostajnica, ubijeno je 107 lica, od kojih 56 civila i 51 pripadnik oružanih snaga Republike Srpske, dok je 101 lice ranjeno. Odbrana zapadnokrajiških opština od hrvatske agresije smatra se događajem značajnim za odbranu Republike Srpske i odlukom vlade Srpske svrstanje među najznačajnije datume nove istorije. Septembarski dani odbrane Kozarske Dubice nastavljaju se sutra u Donjoj Gradini obilježavanjem Dana pobjede. U pomen žrtve i junaštvo 19. septembar 95. će i 27 godina poslije biti obilježen polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća kod spomen obilježja na mjestu pogibije Zorana Bulića, pripadnika policije koji je kao i desetine drugih Dubičana izgubio život u odbrani Kozarske Dubice i kao što vojni stratezi tvrde Republike Srpske.